Broj prekršaja najviše je smanjen u Priboju i to za 27,6%, u Prijepolju za 15,1%, a u opštini Nova Varoš za 5,6%. Posmatrajući strukturu prekršaja, smanjen je broj prekršaja nepristojnog, drskog i bezobzirnog ponašanja za 15 prekršaja i ono što najviše privlači pažnju javnosti, to su prekršaji s elementima nasilja. Vređanje, pretnja, vršenje nasilja, tuča i učestvovanje u tuči, koji su prekršaji smanjeni za 34 prekršaja. Broj prekršaja tokom radnih dana manji je za 33, a tokom vikenda je smanjen za 29 prekršaja. Prekršajne prijave iz oblasti Zakona o javnom redu i miru podnesete su protiv 377 osoba, što je smanjenje za 100 izvršilaca u odnosu na 2018. godinu, kada je izvršeno prekršaj od strane 486 osoba. U policijskoj upravi Prijepolje ističu da je boljim rezultatima doprinijelo pojačano prisustvo pripadnika policije ispred ugostiteljskih objekata, diskoteka i objekata brze hrane, gdje se u kasnim noćnim satima okuplja veći broj građana, uglavnom mlađih, koji su često pod dejstvom alkohola. Obzirom da je jedan od prioriteta Ministarstva unutrašnjih poslova, pa samim tim i policijske uprave u Prijepolju, bezbednost učenika i bezbednost škola, operativnim radom, radom na terenu, radom školskih policajaca u pozorničkoj patronalnoj delatnosti doprinijeli smo poboljšanju stanja bezbednosti u školama. Policijski službenici nastavit će u narednom periodu sa preventivnim i represivnim aktivnostima u cilju očuvanja i unapređenja stabilnog i javnog reda i mira i bezbednosti građana na području policijske uprave.